Ekonomski fakultet u Nišu organizovao je drugi put po redu takmičenje mladi ekonomisti pokretači ekonomskog razvoja. Kako kaže dekan Ekonomskog fakulteta, profesor dr. Tadija Đukić, cilj je da se kroz ovakva takmičenja studenti upoznaju sa tržištem rada i ponude svoje ideje za rešavanje određenih problema. Ponuditi rešenja za regionalni razvoj. Znači, oni će danas ponuditi svoja rešenja predstavnicima Privredne komore Niš, predstavnicima Regionalne razvojne agencije Jug, koji će ta njihova iskustva, odnosno njihove predloge, moći da pretoče u konkretne projekte koji će ići prema ministarstvu, prema različitim ministarstvima, a sve u cilju kako bismo poboljšali ambijent ili život u regionu u kome mi živimo. Tema ovogodišnjeg takmičenja je iskorišćenje nedovoljno eksploatisanih turističkih potencijala Niša, Pirota, opština Svrljig, Bela Palanka i Dimitrovgrada. Cilj je da se ideje, odnosno projekti u kasnijem nekom periodu iskoriste, da učesnici dobiju znanje, neformalno obrazovanje naravno, i da uz pomoć Privredne komore Srbije, Regionalne razvojne agencije dobijemo jedan viši nivo studiranja. To je takmičenje koje se održava drugu godinu za redom na Ekonomskom fakultetu i koje organizuje Studentski parlament Ekonomskog fakulteta i Studentska asocijacija Nova uz podršku svojih profesora i Regionalne razvojne agencije Jug i Privredne komore. Zadovoljstvo nam je što vidimo da su učesnici dalje zainteresovani i da imamo veliki broj takmičara, a još nam je veće zadovoljstvo što vidimo da su profesori željni da svojim studentima pruže još neka znanja van formalnog obrazovanja i samim tim ih usavršavaju za kasnije posao i dalji obrazovni razvoj. Pristigao je veliki broj radova, a na završnom takmičenju učestvovala su tri tima.